Valjevski kafić Zipa u centru grada protekle noći bio je mjesto pucnjave u kojoj je jedna osoba ubijena, a tri ranjene. U pucnjavi koja se dogodila u nedjelju oko 2 sata posle ponoći ubijen je 26-godišnji Damjan D. iz Valjeva, dok su trojica muškaraca DM, DP i SP ranjeni. Valjevska policija uhapsila je 22-godišnjeg Sretena N. iz Valjeva, koji je protekle noći naoružan uleteo u kafić Zipa u Knez Miloševoj ulici, ubio radnika obezbeđenja i u nasumičnoj pucnjavi ranio tri gosta. Kako saznajemo, pucnjevi je prethodio verbalni i fizički sukob Sretena N. sa ubijenim Damjanom, koji je u Zipi radio kao obezbeđenje. Njih dvojica su se posvađali ispred kafića, a pretpostavlja se da ga radnik obezbeđenja nije pustio da uđe u kafić. Nakon toga Sreten je otišao i posle 15 minuta vratio se do Zipe sa pištoljem. Prema rečima očevidaca, kada se vratio, najprije pucao u ulazna vrata i stakleni izlog, nakon čega je ušao u kafić, pucao u radnika obezbeđenja, a onda je počeo da nasumično puca u goste kafića. Prilično burna noć za sve dežurne lekare i medicinsko osoblje u prijemnom urgentnom centru opšte bolnice Valjevo. Nešto posle 2 časa u urgentni centar su dovežena lica sa prostrelnim ranama. Jedno lice, DD inicijala, 24 godine, nažalost, preminulo je i pored ukazane reanimacije. Od ostalih povređenih, lice DM, 26 godina, nalazi se na intenzivnoj nezi i njegovo stanje je za sada stabilno i dalje se prate svi vitalni parametri s obzirom da je on imao teške telesne povrede, prostrelne rane, karlice i noge. Sljedeće lice koje je zadržano na lečenju u opštoj bolnici Valjevo, DP, ima 40 godina i ono također ima prostranu ranu nad kolenice, nalazi se zbrinuto na odjeljenju ortopedije i ono je za sada van životne opasnosti. Imamo i još jedno lice, SP, 34 godine, koje je nakon zbrinjavanja sa lakšim telesnim povredama otpušteno, ono nije imalo prostrane rane, nego neke tipa oderotine. Nakon pucnjave, kako saznajemo, Sreten nije pobegao sa lica mesta, a policija ga je uhapsila posle pola sata u valjevskom naselju Peti Puk. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo, teško ubistvo, njemu je određeno zadržavanje do 48 časova. Kako se navodi u policijskom saopštenju, kod uhapšenog Sretena N. pronađen je pištolj kojim je, kako se sumnja, počinjeno navedeno krivično delo. On se tereti da je počinio još 2 krivična dela, izazivanje opšte opasnosti i nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Osumnjičen će uz krivičnu prijavu u zakonskom roku biti doveden u Više javno tužilaštvo u Valjevu. Kako VTV nezvanično saznaje, tokom protekle noći lekarsku pomoć u urgentnom centru Valjevske bolnice zatražila je i majka Sretena N. koji je pucao na zaposlene i goste Zipe. Prema nezvaničnim informacijama, njoj je povrede nanela grupa mladića koji su bili prijatelji sa ubijenim Damjanom.